Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav iz studija 9 Hrvatske televizije. Ja sam Tihomir Dujmović, a ovo je emisija Iza zavjese u kojoj komentiramo recentne političke događaje. Sa mnom su danas, kako sam i zadnji put najavio, profesor Nenad Zakošek, poštovanje, profesor Zakošek s Fakulteta političkih znanosti, a s nama je danas i gospođa Željka Markić, čelnica udruge U ime obitelji. Dobro jutro i vama. Dobro jutro i vama. Profesor Zakošek, zadnji put smo govorili o takozvanoj konzervativnoj revoluciji u Hrvatskoj. Volio bih ako možemo eksplicirati malo pojmove i protagonista i pojmove. Mislim da ste negdje detektirali crkvu i nevladine udruge kao neke glavne aktere i igrače ovoga, da ne velim vojnike te revolucije. Možemo malo bliže o tome? Dobro, mislim ne treba taj militaristički, da tako kažem, rječnik koristiti, ali prvo, ja mislim da u svakoj državi u kojoj imamo taj fenomen postoje različiti akteri. Kod nas ja mislim da je doista riječ o pokušaju prvo da definiramo što je bila konzervativna revolucija, da se na neki način neke tekovine sekularne države ponište, odnosno da se zapravo neki svjetonazorski sadržaj unesu u javni poredak, dakle u odredbe Ustava ili u zakone, dakle u svom slučaju dakle, da se ta ipak jedna, ja bih rekao, konzistentna odvojenost crkve i države, iako ona nije do kraja prakticirana u ovih 26 godina od prvih slobodnih izbora, ipak da se i ova razina koja je postignuta poništi. Akteri, ono što je zanimljivo, su zapravo, koliko vidim, određene laičke udruge. One su aktivnije u tim zahtjevima da se dakle, na jedan novi način, dakle, u temeljne institucije unesu svjetonazorske odredbe i svakako ono po čemu je Hrvatska izazvala, ja pretpostavljam, međunarodnu pažnju, je bio referendum o ustavnoj definiciji braka, a znamo da je udruga U ime obitelji bila jedan glavni akter. Što se tiče, hajde recimo tako, katoličkog klera ili hijerarhije katoličke crkve u Hrvatskoj, mislim da postoje različiti akteri, ne mislim da svi biskupi jednako misle, ali mislim da neki od glavnih ciljeva koji idu, dakle, u tom smjeru zahtjeva za unošenje svjetonazorskih odredbi u javne pravne dokumente imaju podršku i vrha katoličke crkve. To je moja percepcija. Gospođo Markić, ne treba biti previše pametan da se prepoznate kao jedan od krivaca, da tako kažem, za konzervativnu revoluciju. Osjećate se kao revolucionar? Pa, mislim, taj pojam revolucije i konzervativna sam u sebi je kontradiktoran, dakle to je jedan oksimoron, jer ono što je konzervativno nastoji sačuvati ono iz prošlosti, očuvati, a revolucija sama donosi svoje. Dakle, to je jedan vrlo militantni pojam koji implicira nasilje i koji je nama prilepljen od onih koji su se protivili našem društvenom angažmanu. Mene, prvo, prije nego pojasnim kako ja to vidim, ja bih htjela da mi profesor Zakošek objasni kad kažete laičke udruge, na što tu mislite? To ne razumijem. Kakve su to laičke udruge? Pa nisu, dakle, laici su, dakle, vjernici koji nemaju, koji nisu svećenici ili nisu članovi katoličkih redova. Dakle, naprimjer, iako vjerojatno vi imate i neke svećenike u vašem redovima. A da li je, na primjer, GONG laička udruga? Vi ste, dakle, predsjednik vijeća GONG-a? Laičke udruge se odnose na vjerske zajednice. GONG nema nikakve veze sa vjerskim zajednicama. A kakve veze U ime obitelji ima s vjerskim zajednicama? Taj dio nisam pohvatala. Ili druge udruge na koje ste mislili? Znači, nastojite katoličke svjetonazorske vrijednosti unijeti u Ustav i u druge elemente javnog poretka. Evo, to je ta veza. A na što mislite su katoličke svjetonazorske vrijednosti? Konkretno u radu U ime obitelji? Pa, evo, idemo vidjeti što ste, recimo, način na koji definirate brak. Dakle, drugo, odnos prema, recimo, seksualnom odgoju ili spolnom odgoju. Vi smatrate da je definicija, dakle, da je odnos prema braku kao zajednice muškarca i žene katolička vrijednost koja se tu nastoji kroz laičke udruge implementirati. To nije istina. Mi smo, na primjer, dakle, prvo želim reći ovaj pojam laičke udruge ne postoji. Dakle, civilno društvo se sastoji, dakle, društvo... Prostite, kako ne postoji? Ne postoji u ovom smislu danas, barem u društvenim znanostima se rabi prema tome. Na primjer, vi udrugu, čiji ste vi predsjednik vijeća GONG, definirate kao udrugu koja nije laička, udrugu U ime obitelji definirate kao laičku na temelju vrlo proizvoljnog tumačenja. Ja bih željela objasniti, dakle, da je udruga U ime obitelji nevladina udruga, dio civilnog društva, na isti onaj način na koji je to GONG, ona okuplja građane. Ja nisam osporavao. Zašto laici ne bi bili dio civilnog društva? Zato kažem, laička udruga, taj pojam bi značio da ta udruga se bavi jedino katoličkim svjetonazorom po kojem onda djeluje. To nije istina. Dakle, mi se, na primjer, mi se ne bavimo... Bavili ste se izbornim zakonom, tako je, to se slažem. Mi se bavimo izbornim zakonom, mi smo predložili promjenu izbornom zakonu koje dugo vremena niti jedna druga udruga koja se
specificirano bavila time nije predložila, kao da se uvede preferencijalni glas i omogući izravan odlučivanje birača. Vratimo se protagonistima takozvane konzervativne revolucije. Postoji li, što vi vidite revolucionarno u onom smislu u kojem druga strana vidi da revolucionarizirate stvarno zapravo? Mislim, gospodin profesor je rekao jasno da se napadaju tekovine sekularne države. Želi ih se poništiti. Tako profesor sa političkih znanosti percipira angažman građana, dakle mene kao građanke koja sam se uključila u građanske aktivnosti, brojne druge ljude koji su se uključili u inicijative koje ima u ime obitelji, od ustavne zaštite braka kao zajednice žene i muškarca, do inicijative za referendum o promjeni izbornog sustava koji će jamčiti nediskriminiranje hrvatskih birača, do naših zahtjeva da se ne prodaju hrvatske autoceste, do naših zahtjeva i sada prijedloga zakonskih o zaštiti radnica da ne moraju besplatno raditi nedjeljom i blagdanom, do naših zahtjeva da se smijeni konačno dvojac u državnom odvjetništvu koji je povezan, koji je na čelu državnog odvjetništva zadnjih 10 godina kad korupcija muči Hrvatsku. Dakle, ja sam sad samo dala jedan dio našeg uključivanja u kurikularnu reformu. Dakle, sve to predstavlja angažman građana hrvatskih koji očito se ne poklapa sa nekim vrijednostima i stavima gospodina Zagošeka i onda on tvrdi da mi želimo poništiti što? Odvojenost crkve i države. To nije istina. Dobro, vratimo se vi se ne zovete u ime građana ili u ime demokracije, nego u ime obitelji. Znači, time indicirate gdje je težište vašeg rada. Naravno da imate i ova druga težišta, ali nemojte sad bježati od onoga što su glavni rezultati vašeg rada. I vratimo se prvoj temi, a to je tema braka. Ja uopće to ne bježim. Pa to je u našem imenu sadrža, kao što imenu GONG-a, za koji ste vi vezani, ili tako je sadržano da potiče građane na aktivnost vezano za izbore, a ne bavi se time, već se bavi sa 500 drugih stvari. Dakle, ja sam samo željela dati ali vratimo se definiciji braka. Po čemu se potire sekularizacija društva tezom da je brak zajednica muškarca i žene? Što je nesekularno u toj rečenici? Gledajte, prvo da kažem nešto još o konzervativnoj revoluciji, prvo to nije novi pojam, on se javio još nakon Prvog svjetskog rata. Znači kad god postoje dakle, neke promjene, sekularne promjene, dakle koje recimo inzistiraju na odvojenosti crkve i države, a to su bili velike borbe i početkom stoljeća u Europi, onda su se javile konzervativne reakcije. To nije nikakav militantni pojam, ali pokazuje, pred tome to što je nešto konzervativno i teži tradicije ne znači da ne može zahtijevati promjenu postojećeg, jer je to postojeće nije u skladu sa vašim predodžbama. A što se tiče dakle, definicije braka, možemo konstatirati sljedeće. Upravo u procesu sekularizacije došlo je do pomaka, do tolerantnijeg odnosa prema nizu manjina. To je naprosto nešto što možemo percipirati, dakle što je također činjenica. Pazite, do 60. godina u nizu država je homoseksualnost bila kazneno djelo. Vi ste mogli odgovarati, biti kazneno... Jugoslavije, no? Tako je, tako je. Dakle, znači, čak i duže, ali dobro. Recimo u Njemačkoj do 60. godina. U međuvremenu, dakle, imamo veliki iskorak, dakle, da se na neki način regulira i omogući recimo osobama istospolne orijentacije, dakle, na neki način, dakle, prakticiranje tog njihovog usmjerenja i u nekim državama je došlo doista do redefinicije braka. Prema tome, znači, to naravno nije u skladu sa, u ovom slučaju, katoličkom svjetonazorom, iako i druge neke vjerske zajednice također ne prihvaćaju te promjene. Ja mislim da trebamo biti na neki način ponosni na te promjene, na povećanje sloboda, na veću tolerantnost, na izjednačavanje nekih marginalnih grupa, a znači oni koji žele dakle, uskratiti ta prava tim manjinama, mislim da ove su onda žrtve tih promjena, koje se traže takvom definicijom braka. Dakle, kao prvo, ovaj referendum nema nikakve veze sa dokidanjem odvojenosti crkve i države. Odvojenost crkve i države su izuzetno dobre, trebaju postojati, do njih je došlo na inicijativu katoličke crkve, ako govorimo o katoličkoj crkvi, i one su u ovom trenutku su i, mislim da to je odlično, odvojeni, što sprječava utjecaj države na crkvu i utjecaj crkve na državu. Prema tome, to je jako dobro, to nitko ne osporava i u ime obitelji se ni na koji način time ne bave. Druga teza gospodina je, dakle, da je ovo katolički svjetonazor i je tvrdnja da je brak zajednica žene i muškarca. To nije istina. Dakle, redefinirani brak u 21 državi, do sada u svim onim drugim državama gdje je brak zajednica žene i muškarca postoje različite vjerske, kulturne, dakle, postoje brojni ljudi koji uopće nisu vjernici koji tako smatraju. Prema tome, ovo svođenje, dakle, izazivanje nekog pojma koji se
je unesen u društvo kroz referendum građanski, svođenje toga na vjerska uvjerenja, je u stvari jedna manipulacija. Jer se želi reći da ljudi koji nisu vjernici ne mogu imati stav da je brak zajednica žene i muškarca. Mi smo u Hrvatskoj za ovaj referendum pozvali sve ljude različitih uvjerenja. Pozvali smo sve crkve, pravoslavnu, muslimansku zajednicu, katoličku, protestantske, židovske. Svi su se odazvali? Svi su se odazvali. Dakle, u Hrvatskoj imamo dvije židovske zajednice, jedna jest, druga nije, i jedna protestantska crkva nije. Dakle, svi ostali su dali podršku referendumskom izjašnjavanju birača. Dakle, izrazili su podršku tome da se birači hrvatski izjasne o tome da li je brak zajednica žene i muškarca i da li tu zajednicu treba štititi Ustav. A zašto Ustav? Zato što je Ustav sadrži najviše vrijednosti hrvatskog naroda. Prema tome, mi smo kroz taj referendum o braku prvo pokrenuli jednu građansku inicijativu i pokazali da mi kao građani možemo protiv predsjednika Republike Hrvatske, protiv cijele vlade vođene gospodinom Milanovićem, protiv udruga s kojima, čiji je član i gospodin Zakošek, dakle, protiv jedne vrlo snažne, moćne ekipe koja je na svojoj strani imala prema našim analizama 90% medija, je opet 66% hrvatskih birača rekao da želi da Ustav definira brak kao zajednicu žene i muškarca i na taj način spriječi nasilne, političke, odlukom jedne manjine redefinicije nečega što ima implikacije na svaku obitelj. Ko je zapravo revolucionar? To je pravo pitanje. Da. Oni koji mijenjaju postojeću definiciju braka ili oni koji hoće sačuvati? Ustav nije bio definiran u braku, ali Ustav ima odredbu da Republika Hrvatska posebno štiti obitelj. Po meni, unošenjem definicije braka u ovom obliku u naš Ustav dovodi se u pitanje i sve one tekovine koje su zapravo, ajde recimo, tolerantnosti koje se tiču recimo prihvaćanja vanbračnih obitelji, jednoroditeljskih obitelji. I to sad vidimo. Sad kada se ide i na ponovno pisanje zakona o braku, već se najavljuju dakle, neka manja prava recimo za vanbračne zajednice. Po meni, takve definiciji, pa dobro, bilo je u javnoj raspravi, ali dopuštam da će se o tome još raspraviti. Ali, znači, dakle, nije bilo definicije braka. Prema tome, nemojte govoriti da je sekularna država nametala nešto ljudima, jer toga nije bilo. Naravno, postojala inicijativa da se regulira pravno također odnos istospolnih partnera. Dobro, on je na koncu reguliran, ja ne znam što gospođa Markić o tome misli, na taj način da to nije brak i naravno da neka prava koje ti partneri imaju u tim zajednicama nisu izjednačena s brakom. Ja mislim da je jako važno posvijestiti da je referendum o braku iznio na površinu jednu povezanost cijelog segmenta civilnog društva vezanih za GONG i za platformu 112 i udruge koje su financijski i politički vezane za jednu političku opciju. To je jedna stvar. Druga stvar, referendum o braku je razbio taj mit o tome kako je urbana Hrvatska je za jedno, nekakva ruralna Hrvatska je za drugo. Radi toga što se pokazalo da su samo 8 od 120 i nešto hrvatskih gradova je bilo većinski protiv referenduma. Dakle, pokazalo se da smo mi u Hrvatskoj izloženi nizu mitova, laži, neistina, političkih pritisaka, zastrašivanja i ušutkivanja građana u iznošenju jednog legitimnog stava. Dakle, ja neću sada uopće spominjati kakvim sam sve lažima ja bila osobno izložena kroz medije koji su funkcionirali isključivo kao produžena ruka Milanovićeve vlade, Josipovićevog utjecaja i onda tih udruga koje su se tu naslonile u svakom pogledu. Prema tome, ovdje za mene je ključno pitanje. Mi smo, građani Hrvatske su rekli što misle da je brak, to je zajednica žene i muškarca i ona nema veze sa nikakvim kršenjima bilo čijih prava. Ona je definirala i zatražila na ovaj način da ako će se u Hrvatskoj ikad željeti redefinirati brak, da će se to morati napraviti kroz referendum. Opet na demokratski, najdemokratski način. Drugi problem koji ste vi istaknuli u radu nevladinih udruga i u revolucionariziranju prakse je odnos prema seksualnom odgoju i uopće cijeli jedan temat koji se tiče obrazovne dimenzije. Što je po vama problematično u onome što je bilo na stolu i što je bilo u medijima? Mogu samo jednu rečenicu još reći. Dakle, gospođa Markić tvrdi da, znači, time što su udruge koje su bile protiv referenduma o braku produžena ruka države Josipovića i vlade, a to što se njeni stavovi podudaraju sa stavovima hijerarhije crkve ne znači da su oni katolička udruga. Tako je. Dobro. Naravno. Dakle, naprosto je to jedna kontradikcija. Pa naravno da je moguće da udruge imaju svoj stav. Katolička crkva ne financira udrugu Ima obitelj. Pa ne financira ni vlada, ove druge udruge, to nema. Dakle, postoje naprosto svjetonazorske sličnosti. Što se seksualnog odgoja tiče, dakle, tu je, evo, opet, znači, kad govorimo o lažima i podmetanjima, znači imali smo jedan, duše ne naročito uspješan pokušaj uvođenja spolnog odgoja u hrvatske škole. Slažem se da je moguće da je bilo
propusta u tome i da nije bilo dovoljno usuglašavanja. Međutim, kampanja koja je onda pokrenuta protiv tog zapravo pokušaja, odnosno zapravo već politike tadašnjeg ministra znanosti i obrazovanja, je doista bila opet utjelovljenje upravo tog načina rada. Spominjali smo gospođu Judith Rasman prošli puta. Da, to je dakle, imate jedan propagandistički tip govora koji koristi izmišljene i stvarne i izmišljene argumente poput toga da se, ne znam, spolnim odgojem promiče promiskuitet, rano stupanje u spolne odnose, homoseksualnost, to su sve stavovi, dakle, gospođe Rasman. Prema tome, po meni, ne znam, neka gospođa Markić kaže što je bilo sporno, ja mislim da je spolni odgoj potreban, da znači nedostaje naprosto spolno prosvjećivanje kod nas, a naravno opet ne može se program spolnog odgoja modelirati prema jednom svjetonazorskom obrazcu, dakle, to koji recimo znamo da naprosto to su katoličke pozicije, znači on zabranjuje kontracepciju. Koji doduše okuplja 90% ljudi. Dobro, ne, oprostite, molim vas. Mislim, pa ajmo onda. Jedno je definicija braka i svaki čas. Ne, samo recimo na glas da ovdje živi 90% deklarirani. Da li doista slijede, dakle, svi katolici u Hrvatskoj zabranu kontracepcije? Ja nisam siguran. Možda bi o tome trebali provesti referendum. Ali jeste li vi ateist, recite vi meni? Ja ne vjerujem, ja ne znam, ja vas ne pitam o vašim vjerskim uvjerenjima. Ali vi stalno govorite o mojim vjerskim uvjerenjima. Kad govorite o udruzi U ime obitelji, ja sam predsjednica, to vi stalno govorite o katoličkim. Pa koji je vaš svjetonazor? Katolički nije, ko je vaš? Budite dobri, pa nam objasnite. Moj svjetonazor je u ovom slučaju zagovor određenih ljudskih prava. Ne, agnostički, ateistički, ko je vaš? Ili ja bi rado, ako vi ustrajete u tome da udrugu Ima obitelji i slične udruge nazivate katoličkima, ja bi rado da onda definirate udruge čiji ste vi član. Jeste li vi ateističke udruge, agnostičke udruge? Ja smatram da je potpuno neprihvatljivo da 2016. godine vi ustrajete da diferencirate građane Republike Hrvatske po vjeroispovijesti. Ja to smatram potpuno neprihvatljivo. Dakle, mi govorimo o pitanjima koje imaju veze sa vjerom. One koje nemaju vjere, tamo se po drugim, tamo se kao liberali, socijaldemokrati, konzervativci, a kada govorimo o definiciji braka ili kontracepciji ili spolnom odgoju ili recimo odnosu prema, to je očito naša vjera ima neke... Tako, ili vaša nevjera ima neke veze. To da ste vi ateiste, netko drugi vjernik. Ali ja vam kažem, ako vi želite neke udruge lijepiti naljepnicu vjerskih, onda budite dobri pa definirajte onda sve udruge na taj način. Kad govorite o GONG-u, govorite o agnostičkoj udruzi. Kad govorite... Prema tome, vi nemate iste kriterije. Možete slobodno te druge udruge... Ali vi pokušavate nalijepiti. Vi u raspravi o zdravstvenom odgoju nitko, ni u jednom trenutku nije govorio. Pa evo, ja ću vam reći o mojim, ja ću vam sad reći o mojim stavovima. Dakle, zdravstveni odgoj ni u jednom trenutku nije uveden nikakav element vjerski. Preispitivalo se način na koji je napravljen taj vrlo loše pripremljen, dakle, cijeli kompletni kurikul, dakle, i razgovaralo se o tome da on ne znanstven, da je preporučena literatura neznanstvena, da nije prilagođen dobi djece, da nije napravljen slijeđen proces provjere podataka, vanjskih ocjena evaluacije, odnosno evaluacije koja je standard. Mi smo u procesu od te gospođe koju vi tako napadate doznali da je jedan od suautora toga programa, profesor Štulhofer, u izgradnji svoje znanstvene karijere surađivao sa deklariranim pedofilima. Na popisu literature knjiga koju je preveo profesor Štulhofer o užitku je stajalo da je najbolje vrijeme za upuštanje u spolne odnose prije nego djeca postanu plodna. Dakle, to je 12. godina. Zatim se pokazalo da je jedan od njegovih suradnika, gospodin Theo Stanford, deklarirani pedofil koji je objavljivao intervjue dječaka u dobi od 12 do 16 godina u stanovima njihovih ljubavnika koji su tumačili da im je super u pedofilskoj vezi. I onda se na kraju pokazalo da je profesor Štulhofer, koji je dakle, ja govorim o čovjeku koji je jedan od suautora tog programa, da je on sudjelovao u vještačenju sudskom 2001. godine, mislim, i da je u tom vještačenju jednog pedofila kojeg je tražio Interpol tvrdio da materijal koji on snimio na bazenu nagu djecu nije pornografija. Dakle, ako vi stavite sve ove činjenice na jednu stranu, zar vama nije prirodno da se bilo tko je zainteresiran za odgoj djece pita
Što je cilj tog odgoja koji se uveo u škole? Da li taj odgoj uistinu treba napraviti ono što mi svi želimo? Naučiti našu djecu o biološkim činjenicama, pomoći im da formiraju svoje stavove, pomoći im da razmišljaju o sebi, o svom ljudskom i osobnom dostojanstvu, učiti ih o spolnosti, o tome kakve postoje vrste kontracepcije. Dakle, ako je to cilj, u redu, idemo onda o tome razgovarati. Ali ako je cilj da se promovira pedofilija u društvu, ja ću na to svakako reagirati. I to nema veze jel smo li vjernici ili... Dobro, sad jedna difamacija, a ja se slažem s time da treba... A gospođa Risman koja nam je otkrila ove istine, vi ste napali. Zašto? Zato što nam je otkrila te istine? Ne, oprostite, ona je o nečemu drugom govorila u predavanju na mom fakultetu, ja je nisam napao, ja sam je samo onemogućio da zapravo optužuje studente za indoktriniranost, studente koji nisu živjeli u komunizmu. Ona ih je dakle, uvrijedljivo optužila da su komunistički indoktrinirani. Ali rekli ste da je njezin pristup neznanstveni. Ne, gledajte, ono što je kod nje neznanstveno jest način na koji tretira upravo spolni odgoj kao zapravo način promocije promiskuiteta i homoseksualnosti. Ona ima koncept homoseksualne propagande, što je naprosto diskriminatorni jedan. Ja, naravno, ali literatura profesora Stulhofera nije neznanstvena. Ne zaslužuje tu rečenicu iz vašeg usta. Gospođa Markić je izvukla neke reference. Koje činjenica je... Molim? Koje sad je rekla gospođa Markić. Koje stoje? Ja stvarno ne znam te detalje. Moguće je da... I to ne izaziva sablazan kod vas, ovo što smo sad čuli. Ma gledajte, to... Intelektualno i znanstveno. Naravno, dakle, to sigurno ne može biti izvor programa spolnog odgoja. I prema tome, ako znači, nije postignut pravi konsenzus o sadržajima spolnog odgoja, onda smatram da nije na taj način treba ulaziti u naše škole, ali istodobno znamo da je udruga Grozd promicala dakle, jedan koncept spolnog odgoja koji se uglavnom dakle, počiva na zagovoru apstinencije i zapravo promiče u tom smislu upravo stajališta Katoličke crkve. Onda ni to isto nije, naravno, drugo je, znači svako može naravno zagovarati određene odgojne sadržaje, ali ako to postaje javni program, onda u tome mora se postići suglasnost. Uzimati, dakle svi, ne bi sad ulazila u udrugu Grozd, ali sve ono što je u svim razgovorima kad se razgovaralo, zamjeralo se pokušati da se nametne ovakav nestručan, ideološki obojen spolni odgoj koji će škoditi djeci, da se nametne svoj djeci. Prema tome, poanta je bila u traženju mogućnosti imamo rezultat da nemamo nikakvog spolnog odgoja. Ali to je rezultat i posljedica ovoga vašeg načina na koji vi interpretirate. Zašto niste inicirali onda da se ipak uvede taj drugi spolni odgoj? Drugi put ću vas pitati što da ja iniciram, ali sad bi ja rekla onome što ja jesam inicirala. To je da smo mi pokazali da taj odgoj loš, da je neznanstveno utemeljen, a da vi govorite o tome kao da je to neka borba vjernika i nevjernika. Ne, nije. Roditelji koji nisu vjernici ne žele da se njihovu djecu u školi uči na način da se otvara prostor za širenje pedofilije. Roditelji koji nisu vjernici ne žele da njihova djeca uče, diskutiraju na satovima u 8. razredu o pornografiji, kao da pornografija je nešto što je u zrakopraznom prostoru, a oni uopće nemaju pristup pornografiji u dobi od 14 godina. To je protuzakonito. Dakle, niz stvari ovdje bit je bila da se napravi stručan i znanstven program. Što se tiče gospođe, ja sam i njezinog gostovanja na vašem fakultetu. Vi ste nju napali, vi ste prvo potpuno krivo interpretirali rečenicu koju ona rekla. Ona nije optužila vašu... Vi ćete govoriti što je ona rekla, izvolite. Hoću, ja sam temeljito pogledala snimku prije nego sam došla u ovu emisiju da se podsjetim kako je to bilo. Jer me iznenadilo da ste u prošloj emisiji rekli da vi ne mislite da je bilo što sporno u vašem odnosu prema njoj. Dakle, gospođa nije optužila studente da su indoktrinirani, već je rekla da je ona sama odrastala u komunizmu i prepoznaje komunističku indoktrinaciju. Dvije stvari su meni sporne kod vašeg odnosa prema gospođi. Broj 1 je način. Vi ste kad ste se ustali i prvo ste kao uvod rekli da je ona puna predrasuda, dakle to je bio način na koji ste se vi obratili, a kad vam je ona u jednom trenutku dok ste govorili uzvratila, vi ste zakoračili prema njoj, ruku ovako digli glas i rekli don't interrupt me. Ja smatram potpuno neprihvatljivim da ste kao dekan tog fakulteta se tako ponijeli prema ženi na javnom mjestu pred vašim studentima. To je broj 1. A broj 2, sadržaj koji ste vi rekli. Gospođa je govorila o tome da je u komunizmu provođena indoktrinacija. Prema definiciji indoktrinacija o kojoj ona govorila podrazumijeva nasilno nametanje određenih stavova i određenog ponašanja. Karakteristično za totalitarni režim komunistički. A vi ste odgovorili da Katolička crkva indoktrinira u Hrvatskoj. Evo, dakle, ovo je tipičan primjer manipulacije. Evo prilike. Ne znam zašto je toliko važno da o tome govorimo, ali vi ste otvorili tu temu. Da, naravno, i dapače, mi je vrlo drago da dobijem tu priliku. Ja sam prošli puta rekao,
udruga Vigilare, zajedno sa, ja sam bio tada dekan, zajedno sa nekim nastavnicama na našem fakultetu, pozvala je gospođu Reisman da mene nije kao dekana obavijestila. Pozvala je medije da me nije kao dekana obavijestila. To je samo radi konteksta. A u suradnji s vašim kolegama? Radi konteksta da razumijete. Zamislite da ja dođem u Americi negdje na neki fakultet i da držim predavanje o nekim nazorima koji su možda sporni ili oko kojih postoji sukobljavanje i da se, dakle, uprava fakulteta ne obavijesti o tome. A naravno da nije točno ovo što ste rekli, znači u kontekst je taj, samo što to možda snimka ne pokazuje. Studenti su postavili neugodna pitanja na koja gospođa Reisman nije htjela odgovoriti. Gledajte, kad imate jedno izlaganje, kasnije su ti nastavnici koji su trebali moderirati raspravu, trebali moderirati tu raspravu i davati riječ, dakle, studentima, odnosno tražiti od gospođe Reisman da odgovori. Ona je odbijala odgovoriti na ta pitanja, na neki način je preuzela vođenje rasprave, znači raspao se na neki način sustav normalnog diskutiranja i onda je, znači, doista rekla, ja znam što znači komunistička indoktrinacija, moji roditelji su bili komunisti, mene su na taj način odgajali i onda je zapravo implicirala da su također studenti komunistički indoktrinirani. I u tom trenutku sam se ja doista digao jer sam smatrao da je to jedna vrsta uvrede studenata i rekao sam, nisam rekao ja sam rekao, ako je netko indoktrinirao to ste ponovili u zadnjem misli, ako neko indoktrinira, onda je to katolička crkva. Onda je to katolička crkva. Za tu generaciju, ona je rođena poslije 90. godine. Prema tome, ne možete tvrditi da govorim o katoličkoj crkvi kao indoktrinator, nego sam rekao, ako ona tvrdi da postoji indoktrinacija za tu generaciju, nemojte izvrti, ona nije govorila o komunističkom razdoblju kad ta generacija nije mogla biti izložena komunističkoj indoktrinaciji kad je rođena nakon komunizma. Dakle, vi izjednačavate komunističku indoktrinaciju i to da katolička crkva djeluje u demokratskom društvu. Ja sam njen retorički argument ili retorički izraz iskoristio dakle, da joj pokažem da ako ona govori o indoktrinaciji, onda bi morala govoriti o, dakle, nisam izjednačao, to vi tvrdite. Ali to nas u Hrvatskoj stvarnosti vodi jednoj drugoj temi kad govorimo o komunizmu i indoktrinaciji ovog ili onog tipa. Sasvim laički postavivši tezu, je li moguće da ljudi koji, a jedan dio njih predaje na Fakultet političkih znanosti, koji su bivši ugledni članovi Centralnog komiteta Saveza komunista Hrvatske, koji su bili ideološke perjanice u intelektualnom smislu riječi istog tog svjetonazora, je li moguće da su oni s prvim danom proglašenja Hrvatske države promijenili svjetonazor i da ni na koji način i njih ne izbija prošlost? Pa mislim, ta generacija je odavno u mirovini. Dakle, nedvojbeno takvih je bilo, znači oni su u međuvremenu otišli u mirovinu. Što se mene osobno tiče, ja sam 86. godine došao na Fakultet političkih znanosti, znači par godina prije pada komunizma. Nikad nisam bio član Saveza komunista. Bili ste član UID-a, ne? Osnivačkog skupa UID-a. Ja sam ponosan na to što sam bio član UID-a, ali ako hoćete razgovarati o procesu demokratizacije u Hrvatskoj i u Jugoslaviji, možemo o tome razgovarati. Sad govorimo o fakultetu. Znači, što se tiče moje znanstvene karijere, mogu reći da sve što sam ikad napisao i danas stojim iza toga. Prema tome, tu ne vidim nikakav problem diskontinuiteta. Jest, dakle, jedan dio mojih kolega, nastavnika starijih, bio je doista, su članovi, kao što ste rekli, Centralnog komiteta, imali su, dakle, određene i dapače više dužnosti u Savezu komunista. Ja mislim da za svakoga od njih pojedinačno treba utvrditi na način kako su se oni mijenjali. Pogledajte, profesor Tomac, koji je imao i određene političke dužnosti, dakle, koji je bio čak i protukandidat Franji Tuđmanu, bio je, dakle, također visoki politički dužnosnik, je nedvojbeno, dakle, sudjelovao, dakle, u tom komunističkom sustavu, jednako kao što je i Franji Tuđman svojedobno bio komunistički dužnosnik, ali kasnije bio disident i protivnik, naravno. Nisu svi pratili, pa Tomac je egzemplar. Izabrali ste njega kao da čitav niz drugih je pratio Tomčev put. Nije. Hoću reći, je li ilustracija tema o kojoj bi trebalo sjesti i razgovarati, za nju je danas prekasno, to je sad sasvim jasno. Dobro, ja ne znam zašto sad povezujete to sa ilustracijom. Ono što želim reći, dakle, mi smo bili uvijek zapravo pluralan fakultet, recimo imali ste također pripadnike u fakultetu, profesore, podprofesora Rodina, koji su bili aktivni za vrijeme Hrvatskog proljeća, koji su također nastradali, neki su čak morali otići iz nastave, bili su žrtve, dakle, čistki nakon Hrvatskog proljeća, dakle, bili su na neki način komunistički disidenti. Dakle, bilo je onih koji nisu uopće bili komunisti. Da, znate zašto to dakle, ne znam, u svakom slučaju riječ je o jednom, dakle, raznolikom nastavnom tijelu, a ja to stvarno ne mogu ni za koga pojedinačno... Ako se slažemo da je komunizam totalitarni sustav vrijedan osude,
Tako. Mislim da se ispod tepiha skriva čitav niz podataka. Ja recimo mislim da narod ne zna da je pravi autor kurikularne reforme zadnji sekretar partije na Filozofskom fakultetu. Ja ne mislim da je to beznačajno. Da se radi o zadnjem šefu ustaške mladeži, bilo bi silno važno. Ako se radi o totalitarnim sustavima, podjednake veličine, mislim na profesora Budaka. Dakle, ako govorimo o totalitarnim sustavima, onda govorimo o otvorenih karata. Nemojmo svest komunizam na Tomca, jer je Tomac pozitivni egzemplar, non plus ultra i jedini, rekao bih, koji je imao takav put. Što je to za vas pozitivno? Mislim, zato što je čovjek doživio preobrazbu i rekao je da, to je totalitarni sustav, da, to je zločinačka organizacija, da, to je krivo. Ajmo malo o totalitarizmu, molim vas. Dakle, nedvojbeno je da je komunizam imao svoju totalitarnu fazu i ona je u Sovjetskom savezu mnogo duže trajala. U Jugoslaviji također imao svoju totalitarnu fazu. Ali ako pogledate... Fazu, kako mislite fazu? Znači razdoblje u kojem je doista, dakle, moramo znati šta znači totalitarizam. Dakle, to je znači jedno agresivno nametanje ideološka indoktrinacija i jedan sveobuhvatni sustav represije bez ikakvih pravnih, da tako kažem, garancija. Vi ste uvijek mogli završiti na Golom otoku ili na sudu. I kad prestaje ta faza po vama? A obično se smatra da su, dakle, reforme koje su se dogodile 60. godina, pa mislim, ajde, gospodine Dojmoviću, vi kao nekakav hrvatski nacionalni mislilac, kako bi Hrvatska danas stekla nezavisnost, da Hrvatska se nije već i za vrijeme komunizma uspjela uspostaviti ipak kao jedna samostalna jedinica, da nije imala reformski orijentiranih političara, zar ćemo sve to proglasiti totalitarizmom? Znači, sredinom 60. godina dolazi do liberalizacije. Gledajte, ja sam se bavio time. Znači, vi imate velike ekonomske reforme, vi imate pad Rankovića 66. godine, nakon toga ta svemoć tajnih službi se donekle ograničava, međutim, naravno da represija tajnih službi ostaje prisutna i to je glavno pitanje lustracije. Dakle, kad ste već spomenuli lustraciju, pitanje kako se odnositi prema kršenjima ljudskih prava i članovima represivnog aparata koji su sada preuzeli druge dužnosti u Hrvatskoj državi. A nećete lustrirati ljude koji su imali ovakve ili onakve ideje. Ali da teror prestaje 60-ih, pa ovih 100 ljudi koji je likvidiranih vani od 60 do 90. Rekao sam da je u sveobuhvatni teror prestao. 105.000 ljudi je dobilo otkaz nakon pada Savke. 2200 ljudi je završilo u zatvoru nakon pada Savke i Tripala. 102 osobe su ubijene od 60. do 90. u imigraciji. Vi to zovete liberalnom fazom Jugoslavije? Da, to je bilo liberalizacija, ali to je, oprostite, to je i dalje bio autoritarni sustav. Ja ne bih htio da moju djecu podučavaju takvoj povijesti, jer mislim da to nije istina. I tako smo došli. Molim vas, saslušajte još jedan put. Znači, totalitarizam je pretvoren u komunistički autoritarizam. Autoritarni sustavi, poput vojnih diktatura, mogu imati tisuće žrtava. Znači, to još uvijek nije pozitivan sustav. A u čem je razlika? Dajte vi definirajte nama tu razliku između 60. i 87. i 89. Manje su ubijali ili manje su ubijali? Onda su nisu totalitarni. Dakle, došlo je i do unutrašnjeg, dakle, diferenciranja. Do više stranačja je uvedeno u nekom trenutku. Gospođo Markić, došlo je do većih prava republika, došlo je do ekonomske liberalizacije i određene kulturne liberalizacije. To je izboreno na krvi 71. a ne u nekoj raspravi. To je izboreno na 100.000 smijenjenih ljudi. To se dogodilo prije. Čekajte, ekonomske reforme su se dogodile 65. godine. Kako bi onda 71. Znamo, koje velike ekonomske reforme? Dajte mi navedite dve velike ekonomske reforme vrijedne pažnje danas. Gospodine Dojmović, vi biste to morali znati. Mene to stvarno čudi. Do tada ste imali državno upravljanje investicijama i potpunu kontrolu, a nakon toga poduzeća postaju samostalna. Imate tržišno formiranje cijena. Ne postaju baš samostalna. I dalje ne možete izvoziti bez Genexa i tako dalje. Nisam baš tako neupućen. Ne, znači postoji veća, ali čitav, dakle, koncept, dakle, državnog upravljanja i planiranja je napušten. Dakle, ne možete to iznačavati sa Sovjetskim savezom u kojem je taj sustav centralnog planiranja do kraja ostao na dijelu. Ja ne tvrdim da je time sustav postao liberalan, prema tome naravno da nema političkog pluralizma. Ali je on liberaliziran u kulturnoj sferi. Pa da li je to bio totalitarni sustav? Šta je bio Crni val, na primjer? U kulturnoj sferi je liberaliziran tako da je Vice Vukov bilo zabranjeno pjevanje 20 godina. Ali vi nešto naravno... Dobro, pa ja nisam rekao da nije bilo represije, ali sam rekao da je bilo, znači, različitih glasova i da komunizam više nije bio u stanju uopće to kontrolirati. To je jedna stvar. I druga, više nije bio u stanju, on je naprosto izgubio tu moć jer više unutar partije nije bilo dovoljne konzistentnosti, nije bio u stanju više nametati tu ideologiju svoju.
Mislim, ja to naprosto deskriptivno utvrđujem da je tako bio. Dakle, to nije istina da je taj sustav Jugoslavije nije bio totalitarni, on je bio jednopartijski, dakle nije bilo moguće glasati za nekog drugog. Vi morate znati razliku između autoritarnih i totalitarnih sustava. Pa vi niste rekli, osim da su manje ubijali. Evo sad se počnete pozivati na to da ste profesor, nakon što ste nam objasnili da je u stvari nakon 60. godina u Hrvatskoj nije bio totalitarni sustav, radi toga što se manje ubijalo. Ne, rekao sam više elemenata. Dakle, ti elementi vaši koji vi navodite, bit cijelog toga je da smo imali dva totalitarna režima, jedan je bio fašistički, jedan je bio komunistički. Fašistički se hrvatsko društvo prema njemu jasno, prema ustaštvu, prema fašizmu, prema nacizmu se jasno postavilo. Prema komunizmu nije, i to proizlazi iz ovog što ste vi govorili. Ovo opravdavanje komunizma u konačnici mi danas osjećamo. Radi toga što vi iz pozicije profesora na političkim znanostima, kao i brojni drugi koji su, kao što ste sami rekli, otišli u mirovinu, iako su bili kadrovi koji su u stvari kroz Fakultet političkih znanosti služili kao aparat represivni o kojem ste govorili, koji su proizvodili društveno-političke radnike radi toga što su bili članovi partije, imali su priliku napredovati, imali su priliku ostvarivati ekonomsku korist, imali su priliku biti povlašteni dio jugoslavenskog društva, odnosno u to vrijeme u Hrvatskoj, dio hrvatskog društva, i vi sada u stvari ovdje sjedite iz pozicije profesora i nama tumačite da je taj sistem nije bio totalitarni, da nije kršio ljudska prava, da u tom sistemu je mogao čovjek koji nije bio član partije napredovati na način isti kao čovjek koji je bio član partije. Pa to je smiješno. Vi imate na svom fakultetu, ste imali profesore Strpića i Lalovića, o kojima je profesorica Mirjana Kasapović iznijela, napisala cijeli tekst o tome na koji način su oni uopće postigli znanstvene stupnjeve, na koji oni način su napredovali. Niti u skladu sa zakonom u socijalističkoj Jugoslaviji, niti sa zakonom u Republici Hrvatskoj. Oni su, kao što ste lijepo rekli, otišli u mirovinu. A danas će vaši studenti čitati u Telegrafu i u nekim drugim medijima kako je ugledni profesor Lalović je rekao to i to. A ti ljudi su bio dio represivnog sustava koji neke druge ljude, neistomišljenike, progonio. I sada, ja bi sad trebala vjerovati da na političkim znanostima nije istina da se danas, 2016. ili 2000. ili 2001. da se neki kadrovi dalje odabiru i promiču po političkoj analogiji o kojoj ste vi upravo branili, a da se neke ne zaustavlja. Mi imamo gospođu Brunu Esih, mi imamo gospođu Davorku Budimir, koji su javno iznijeli da ste vi spriječili osobno njihovo napredovanje znanstveno. Mi imamo sada niz otvorenih afera vezanih za gospodina Kotromanovića, vezanih za još neke druge ljude, za Fakultet političkih znanosti. A zajedničko im je da se u stvari isti kriteriji političke podobnosti primjenjuju kao način formiranja društvenih elita. I ja mislim da je to veliki problem hrvatskog društva. A činjenica je da je u, recimo, istočnoj Njemačkoj, koju vi dobro poznajete, su zatražene, dakle, ostavke kadrova na fakultetima, da je gotovo niti jedan šef katedre na pravnim fakultetima nije ostao na toj poziciji, ne kao osveta, već kao prilika da se društvo demokratizira, da se ne perpetuira obrana totalitarnog sustava, evo, koju smo mi sad danas čuli od vas. Dobro, gospođa Markić je iznijela svoju poziciju sa nizom neistina. Dakle, evo, ja ću komentirati, dakle, naprosto vrlo kratko. Dakle, prije svega, ja nisam rekao da autoritarni sustavi nisu ni nerepresivni ili da ne isključuju ljude. Ali ovo što ste vi lijepo sada iskompilirali različite nekakve detalje koji su zapravo jedni s drugima nemaju nikakve veze, ja bih naprosto rekao niste dobro obavili domaću zadaću. Trebali ste se pripremiti, ali trebali ste bolje znati. Ponavljam, Fakultet političkih znanosti je još 80. godina bio pluralan. Imao je niz nastavnika koji nisu bili članovi Saveza komunista. Ja sam jedan od njih. Nikad nisam bio član Saveza komunista. Je li to vama jasno, gospođo Markić? Ja nisam ni tvrdila da su svi bili. Kako sam ja onda napredovao? Ako sam bio, dakle, na zapadu sam doktorirao, nisam bio član Saveza komunista. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar, pitanje represije. Pa ne možete, dakle, represiju represivnih organa, dakle, tajnih službi i policije izjednačavati sa akademskim pogonom. Da, naravno, Hrvatska je morala, dakle, u uvjetima u kojima nije mogla kao istočna Njemačka, pazite, u istočna Njemačka znam jako dobro, istočna Njemačka je integrirana sa zapadnom Njemačkom i